Svoja promišljanja o svakodnevici Vanessa je ukoričila u vlastitoj nakladi. Posebno ju, kaže, zanimaju međuljudski odnosi, razlike u doživljaju i poimanju svijeta i pojava. U svemu postoji je lice i naličje i svatko ima druge odnose prema svemu, ali upravo u toj različitosti je ljepota svakodnevnog življenja, jer bilo bi nam jako dosadno, monotono, jednolično kada bismo svi bili isti. Svoje bilješke i crtice objavila je na nagovor čitatelja kolumni, koji su joj se javljali s vrlo pozitivnim dojmovima. U realizaciji su sudjelovali njezini kolege i prijatelji. Naslovnicu je izradio Sandro Butković, predgovor potpisuje Vesna Medvedec, jedna od urednica kolumni uz Laru Bagari i Gordanu Jezdić. Jasna Perković-Milosavljević odradila je korekturu. S obzirom na to da je Vanessa profesorica talijanskog jezika i književnosti, ne čudi što su neke od kolumni bile inspirirane jezikoslovnom problematikom. Jednom sam čula kako jedna cura govori drugoj, joj, sva sam se peledokirala, i onda sam pomislila što je to i sjetila se Averella peledoka, talijanski znači na ježice. I ovo je to pretvorila iz jednog jezičnog registra u drugi, doslovno pretisak, rekli bismo fotokopirala, i tako ispalo ovo simpatično peledokirati se. Nije zaboravila ni na istarske stogodišnjakinje, koje su nerijetko rano ostajale udovice, vodile brigu o životinjama i dvorištu, radile na polju i u kući. Imale puno djece, nisu imale sve niti perilice, suđerice i sva ta moderna sredstva da im pomažu, a svejedno došle do duboke starosti, iako su se namučile i život ih nije mazio, ali valjda se tada živjelo drukčije, iako na težak način. Gdje suvremeno društvo ide, čemu teži i kamo se uspinje, pitanja su koje otvara knjižica Quo Vadis. A trebali bismo, kaže nam autorica, u duhu predstojećih blagdana težiti upravo altruizmu.